Shodno zaključku vlade Srbije, Republička direkcija za rezerve je ovih dana preko pet zainteresovanih klanica od registrovanih poljoprivrednih gazdinstava odkupila 5000 komada tovnih svinja. Cena prve klase svinja u ovom vanrednom otkupu, težine od 95 do 110 kg, bila je 160 dinara, a svinje druge klase, težine od 110 do 130 kg, plaćane su 140 dinara, sa rokom plaćanja 15 dana. U direkciji za robne rezerve dobili smo informaciju da je oko 70% ili 3,5 hiljade svinja otkupljeno u Mačlanskom okrugu, a oko 30 ili hiljadu i po u Sremskom okrugu. Načalnik odjeljenja za prehrambene proizvode u direkciji Milomir Rakić nam je u telefonskom razgovoru rekao da je prosječno u jednom domaćinstvu otkupljeno oko 70 komada svinja. Prema procenama pouznanih izvora upućenih u tržišna kretanja žive stoke, u Srbiji trenutno postoji tržišni višak od oko 25 hiljada svinja. Očigledno da nedostaje ozbiljna izvozna strategija međutim ni sa tržištem nešto nije u redu jer dok direkcija za prvu klasu svinja do 110 kg težine uz 15 dana čekanja na isplatu plaća 160 dinara kilogram tovljenika slične težine u oborima kod celjaka ne može se naći ispod 150 dinara u ponudi ima mnogo težih svinja i do 200 kg a cena je 170 dinara za 1 kg